Općina Sjenica danas slavi 763. godišnjicu, kako kaže Hazbo Mujović, predsjednik općine. Prethodnu godinu obilježila izgradnja u koju je uloženo 250 miliona dinara. Planovi su bili usmjereni na izgradnju lokalnih i seoskih puteva, vodosnabdijevanje, a kao kruna, kako kaže, Sjenica dobila pješačku zonu. U proteklu godinu dana u realizaciji infrastrukturnih projekata uloženo je oko 250 miliona dinara. Ulagalo su izgradnje lokalnih i seoskih puteva, vodosnabdijevanje, a kao kruna svega Sjenica je dobila uređen centralni prostor i modernu pešačku zonu koja je gradskom području dala novi izgled i imidž prepoznatljivosti. U godini koja sledi završit ćemo radove i stvoriti uslove za otvaranje poljoprivrednog fakulteta i pokrenuti studijski program ovog za našu opštinu i region jednog od najvažnijih departmana. Već u ovoj godini očekuje nas obnova stepeništa u centralnoj gradskoj zoni. U toku je realizacija projekata rekonstrukcije fiskulturne sale u gimnaziji, odobreno je finansiranje projekta završetka zamjene azbestno-cementnih cevi i izmeštanje vodovoda u ulici Kralja Petra I, kao i realizacija jednog od kapitalnih projekata izgradnja moderne gradske pijace za koju je Evropska unija posredstvom programa Evropski progres i Ministarstva financija sektora za ugovaranje i finansiranje programa iz sredstava Evropske unije odobrila 300.000 eura donacije. Povodom godišnjice na svečanoj sjednici uručena priznanja onima koji su na različite načine doprinijeli razvoju općine Sjenica.